Nakon završene srednje škole, Milica ove godine kreće na fakultet, želi da studira društvene nauke. Zanimaju me naravno i naše ponude koje nude naši fakulteti, ali opet primamljivi su mi isto i stipendiju u inostranstvu. Primamljiva mi je Njemačka i Austrija. Iako je prije 10 godina bilo malo prilika za one koji su željeli da visoko obrazovanje stiču van granica Crne Gore, sada ih ima puno, objašnjava profesorica na Fakultetu političkih nauka u Podgorici Olivera Komar. U inostranstvu se kaže može studirati na dva osnovna načina. Prvi način da se direktno upišete na neki univerzitet ili fakultet u inostranstvu i onda tražite stipendiju koliko niste mogućnosti da platite, što većina nas ipak nije. Drugi način je da upišete fakultet u Crnoj Gori, a onda aplicirate za neku stipendiju koja vam omogućava da provedete jedan određeni period u inostranstvu pola godine, godinu i da se onda vratite da diplomu dobijete ovdje kod nas. A informacije su u oba slučaja dostupne putem interneta. Preko njega se Ferida, nakon završenih osnovnih studija u Crnoj Gori, prije skoro 5 godina prijavila za postdiplomske studije na jednom od fakulteta u Ujedinjenom Kraljevstvu. Sajt koji je možda najbolji za to je topuniversities.com i tu se nalaze rang liste fakulteta po oblastima i mene su konkretno interesovale društvene nauke, međunarodni odnosi i ja sam tražila jedan od najboljih fakulteta u toj oblasti u Ujedinjenom Kraljevstvu i to je bio London School of Economics. Ja sam za stipendiju aplicirala preko Britanske ambasade. To je bila Chimning stipendija koju dodjeljuje vlada Ujedinjenog Kraljevstva. Internet je bio od velike pomoći i Milanu. Tokom osnovnih studija bio je na razmjeni, a sada je na masteru na Engleskom univerzitetu Warwick. Ja sam do svog fakulteta došao preko interneta. Erasmus Mundus Joint Masters. Podaci govore da svake godine sve više studenata dobija priliku da stiče znanje u inostranstvu. Stipendije je dva puta koristila i profesorica Komar. Putem interneta je aplicirala za stipendiju Američke ambasade za saradnika u nastavi. Drugi je bio jedan program koji bih svima preporučila, to je Join EU. U pitanju je program za razmjenu studenata koji nudi na nivou Europske unije studentima iz regiona mogućnost da idu i da provedu određeni period ili u potpunosti dobiju diplomu u inostranstvu. Osim direktno preko sajta fakulteta koji vas interesuje, o većini stipendija za razmjenu, ali i za studiranje u potpunosti, možete se informisati na sajtu Univerziteta Crne Gore, koji ističe Komar ima dobro razvijenu međunarodnu saradnju. Informacije o tome šta je dostupno, šta je otvoreno za studente se redovno ažuriraju, tako da putem tog web sajta budući studenti ili naši aktualni studenti mogu da provjere kad je rok za neku stipendiju, koja su pravila, šta je potrebno prikupiti, onda da pogledaju recimo jako interesantno vidjeti statistiku u kojim oblastima se dobija više stipendija. Šta se i gdje nudi moguće je saznati i na mnogim drugim sajtovima. Na primjer Info Mladi ili na Mobiliši, to je crnogorski sajt mobiliši.me gdje imaju priliku da vide sve najnovije stipendije, najvažnije da se umreže sa studentima koji već studiraju inostranstvu. To je najbolje preko Crnogorske organizacije studenata u inostranstvu, OMSA. Studiranje u inostranstvu treba planirati makar godinu unaprijed jer procedura apliciranja traje dugo. Najvažnije je motivacijono pismo, da se u motivacijonom pismu izneši se zašto baš želi da studira na tom univerzitetu, zašto baš taj program i zašto je taj student koji aplicira baš pravi kandidat za taj program. Vrlo je važno da imaju dobre preporuke od svojih nastavnika, profesora. A preporuke o postdiplomskim studijama u Ujedinjenom Kraljevstvu i stipendijama koje se nude, svi koji žele mogu dobiti od Feride i njenih kolega koji su osnovali nevladinu organizaciju Mreža alumnista Ujedinjenog Kraljevstva u Crnoj Gori. Mi smo im kao contact point za sve informacije koje su im potrebne i na našem sajtu mogu pronaći sve stipendije za konkretno u ovom slučaju za Ujedinjeno Kraljevstvo. Chimning stipendije se dodjeljuju 2 do 3 na nivou Crne Gore i mada sada će vjerovatno da se udvostruči, to jest utrostručni fond, ta stipendija pokriva sve troškove. Iako je sav proces zahtjevan, vrijedno je truda. Meni je to bio life-changing experience. Sve ove informacije i korisni sajtovi bit će od pomoći Milici, koja će, ako ne ovu, neku drugu godinu studirati u inostranstvu. A za drugare ima poruku. Surfujte pametno. Svi koji su makar jednom poželjeli da se usavršavaju na nekom od najprestižnijih svjetskih univerziteta, poput Harvarda, Berklija ili Princetona, tu želju mogu ostvariti online i besplatno. Jedna od najpoznatijih internet platformi za obrazovanje je Coursera. Classes offered on Coursera are designed to help you master the material.
and you'll be able to learn at your own pace, work on your own schedule, test your knowledge, and reinforce concepts through interactive exercises. Startup iz Kalifornije 2011. godine pokrenula su dva profesora kompjuterskih nauka na Stanford univerzitetu. Njihova ideja je bila da organizuju predavanja ili kurseve najboljih predmeta sa najboljih univerziteta, a potom da ih postave online i besplatno. Na Kurseri je moguće pronaći više od 500 besplatnih online kurseva sa više od 100 univerziteta iz različitih zemalja svijeta. Bilo koji iz bilo kog kraja na planeti svoje znanje može da proširi na elitnim univerzitetima preko interneta, a da biste to učinili potrebno je samo da se registrujete na kurs koji vas interesuje. Coursera nudi raznolike kurseve iz fizike, medicine, biologije, preko informatike, matematike do ekonomije, prava i mnogih drugih oblasti. Za početak je potrebno da ukucate oblast koja vas zanima ili jednostavno da u moru različitih kurseva pronađete odgovarajući. Nakon toga imate mogućnost da se upoznate sa onim što nudi određeni kurs i pogledate kratak uvodni klip na datu temu. Ako se nakon toga zainteresujete, možete da se informišete za kada je zakazan naredni ciklus predavanja i da se prijavite. Svaki kurs uključuje kratka video predavanja o različitim temama i zadatke koji se podnose obično na nedjeljnom nivou. Predavanja su podijeljena na proljećni i jesenji semestar. Svaki program traje različito, najmanje 5, a najviše oko 20 nedjelja. Ukoliko vas, na primjer, zanima kurs o zdravoj ishrani, istoriji ili recimo internetu, lako se možete snaći. Are you confused by news reports with ever-changing nutrition and diet recommendations? Do the claims on food products and supplement bottles leave you wondering about their validity? I'm going to be offering a course on the modern history of the world, and I invite you to join us. My goal with this course is to look at how the Internet and World Wide Web came to be. Ali tu su i brojni drugi online besplatni kursevi koji su dostupni na nekoliko jezika. Pored predavanja, jednom nedjeljno obično imate domaće zadatke koje, kao i testove, rješavate online. Ukoliko sakupite dovoljan broj bodova, na samom kraju dobijete certifikat koji vam može obogatiti CV. Kako bi mogućnost za usavršavanje bila veća, Coursera je u decembru ove godine predstavila i svoju zvaničnu mobilnu aplikaciju za iPhone.